mogu dodati. Riješ će biti, ja sam gradonačelniku se javio, nisam. Dakle, pošto se i nalazim u Varaždinu, tu moram iz konteksta grada Vukovara napomenuti da i prisjetiti se, još jednom se zahvaliti svim pripadnicima policijske uprave Varaždinske kojih je bilo jako puno, koji su došli tijekom 1991. u grad Vukovar i branili grad Vukovar. Nažalost, mnogi od njih su i izgubili svoje živote u obrani grada Vukovara, mnogi od njih su ranjavani, zatvarani u srbijanskim logorima, ali upravo su ti razlozi bili glavni razlozi zbog kojih sam i kao gradonačelnik sa tadašnjim gradonačelnikom Čekokom potpisao povelju o prijateljstvu između Vukovara i Varaždina, naprosto radeći i cijeneći tu žrtvu i tu jednu poveznicu, snažnu poveznicu, poveznicu nažalost ispisanu u teškim vremenima krvlju koja treba trajno ostati i vezati ne samo Varaždin i Vukovar, nego zapravo sve nas u Hrvatskoj, jer doista to su bila vrlo važna vremena, vrlo bitna vremena, vremena kad su se zapravo prepoznali oni najhrabriji, najpametniji, najodlučniji i osigurali nam da danas živimo u slobodnoj demokratskoj državi. Evo, toliko. Hvala.